Savez udruženja paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Unsko-sanskog kantona organizirao je u nedjelju 31. maja takmičenje u spretnosti vožnje za osobe sa invaliditetom s područja Unsko-sanskog kantona pod nazivom Velika Kladuša 2015. Na takmičenju koje je održano u polju u krugu transporta učestvovalo je 17 takmičara, a prisustvovali su mu i zainteresirani građani. Takmičenje je održano u sklopu projekta kojeg je realizirao Savez, a putem grantovskih sredstava financijski pomogla općina Velika Kladuša. Takmičenje se odvijalo u muškoj i ženskoj konkurenciji. Kod muškaraca takmičenje se odvijalo u kategoriji 2, koja je uključivala vozila sa ugrađenim ručnim komandama, i u kategoriji 3 vozila bez prilagodbi. Prema pravilniku takmičenja svi učesnici su imali priliku da odvoze 2 puta postavljenu stazu. Ostvareno vrijeme plus penali, ono je što se računalo na kraju. Svim takmičarima oduzimani su bodovi zbog srušenog čunja, nepravilno pređene linije i zbog krivog smjera nepravilne radnje. Prvo mjesto u ženskoj konkurenciji osvojila je Admira Kendić iz Velike Kladuše, drugo Rusmira Kovačević iz Cazina, dok je treće zauzela Fata Salkić iz Cazina. U kategoriji 2 kod muškaraca prvo mjesto je osvojio Irfad Rekić iz Cazina, drugo Alaga Hozanović iz Velike Kladuše, a treće Hasan Nuhanović iz Cazina. Zemir Đogić iz Velike Kladuše osvojio je prvo mjesto u kategoriji 3, dok su drugo i treće mjesto također osvojili takmičari iz Velike Kladuše, Josip Dalinović i Elvis Hođić. Ovako, znači, ovo je takmičenje u spretnosti vožnje za osobe s invaliditetom na nivou Unsko-sanskog kantona. Evo, ove godine se održava u Velikoj Kladuši. Znači, ovo je prvo takmičenje ovakvog karaktera inače na ovim područjima, ali se nadamo da će u vremenu prerasti na viši nivo, znači na federalni, državni, pa čak i međunarodni karakter. Znači, ovom priliku, znači, ova takmičenje se održava u sklopu projekta koji nam je odobrila općina Velika Kladuša, znači u potpunosti isfinancirala ovaj projekat. Danas imamo 17 takmičara u 3 kategorije. Nakon takmičenja, učesnici i gosti su se uputili ka izletištu Zmajevac, gdje je upriličeno proglašenje pobjednika i dodjela nagrada najuspješnijima. Nakon toga, u ugodnom ambijentu ovog izletišta, nastavljeno je zajedničko druženje svih prisutnih.